U petak je održana četvrta sednica opštinskog veća opštine Negotin, kojom je predsedavao Vladimir Veličković, predsednik opštine. Na početku sednice opštinsko veće je prihvatilo izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem turističke organizacije opštine Negotin za 2017. godinu i utvrdilo predlog odluke koja će se naći na narednoj sednici Skupštine opštine. Veće je utvrdilo i predlog odluke o izmeni odluke o javnim parkiralištima. Razlog za izmenu postojeće odluke je regulisanje prodaje polovnih automobila, bostana i kupusa na parking prostoru kod zelene pijace, kao i mogućnost naplate parkiranja na području opštine Negotin. Usvojeni su i predlozi rešenja o izmenama rešenja o imenovanju školskih odbora umetničke škole Stevan Mokranjac, osnovnih škola 12. septembar, Vera Radosavljević i Vuk Karadžić, Negotinske gimnazije i predškolske ustanove Pčelica Negotin. Članovi opštinskog veća usvojili su i izveštaj o realizaciji projekata finansiranih po javnom pozivu za sufinansiranje projekata iz budžeta opštine Negotin radi ostvarivanja javnog interesa u oblasti javnog informisanja u 2017. godini, s obzirom na to da su svi odobreni projekti u potpunosti realizovani i sve projektne aktivnosti sprovedene. Većnici su doneli i rešenje o utvrđivanju cenovnika za radne mašine angažovane tokom vanredne situacije na teritoriji opštine Negotin. U utorak 20. marta biće održana treća sednica Skupštine opštine Negotin. Pred odbornicima lokalnog parlamenta naći će se 15 tačaka dnevnog reda. Odbornici će nakon potvrđivanja mandata odborniku Skupštine opštine Negotin razmatrati nacrt i utvrditi predlog odluke o usvajanju programa razvoja turizma opštine Negotin za period od 2017. do 2026. godine. Na dnevnom redu su izveštaji o radu sa finansijskim poslovanjem Doma kulture Stevan Mokranjac, Muzeja Krajine, Istorijskog arhiva Negotin, Narodne biblioteke Dositej Novaković i Centra za socijalni rad u Negotinu. Odbornici treba da donesu rešenja o izboru predsednika, zamenika predsednika i članova komisija za omladinu, sport i fizičku kulturu, odnose sa verskim zajednicama, za saradnju sa susednim zemljama, međunarodnim asocijacijama lokalnih vlasti i radnicima na privremenom radu u inostranstvu, kao i razvoj mesnih zajednica i zaštitu životne sredine. Na dnevnom redu su predlozi rešenja o izmeni rešenja o imenovanju školskih odbora osnovnih škola Momčilo Ranković u Rajcu i Vera Radosavljević u Negotinu. Pred odbornicima će se naći i rešenje o davanju saglasnosti na odluku Nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Badnjevo o raspisivanju licitacije i utvrđivanju početnih cena za godišnji zakup tezgi na zelenoj pijaci. Početne cene se utvrđuju za period od 1. aprila 2018. do 31. marta 2019. godine. Na pretposlednjoj sednici opštinskog veća usvojen je program razvoja turizma opštine Negotin za period do 2026. godine, koji je definisan strategijom održivog razvoja opštine do 2021. Kao prioritetni definisani su projekti koji se odnose na program turističke valorizacije negotinskih pivnica, odnosno rogljevačkih, rajačkih, smedovačkih i štubičkih, zatim program unapređenja turističke atraktivnosti Negotina, kao i gradskog turističkog centra. Prioritet su i potencijali Vratne, Mokranjskih stena, obale Dunava, festivala Mokranjčevi dani, arheološkog nalazišta Vrelo, Šar, Kamen, ali i programi razvoja planinskog, lovnog, seoskog i kulturno-istorijskog turizma. Pripadnici Zaječarske policije uhapsili su 19-godišnjeg FS iz Negotina zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, navodi se u saopštenju Policijske uprave Zaječar. Na putu Zaječar-Negotin u Citroenu, u kojem je bio osumnjičeni,
Policija je pronašla paketić sa 110 grama materije za koju se sumnja da je marihuana. Po nalogu višeg javnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i uz krivičnu prijavu bit će sproveden tužilaštvu u Zaječaru. Pripadnici borske policije po nalogu nadležnog tužilaštva odredili su zadržavanje do 48 sati JP rođenom 1992. godine i PR rođenom 1977. godine, oboje iz Bora, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga u saizvršilaštvu. Nakon što su dvoje osumnjičenih izašli iz autobusa, koji se kretao iz pravca Beograda, zaustavila ih je policija i prilikom pregleda u torbici kod osumnjičene JP pronašla 342 grama spida, a kod PR 6 tableta sa liste psihoaktivnih supstanci. Osumnjičeni su uz krivičnu prijavu sprovedeni tužiocu. Nova postavka popularne drame Art, koju je realizovala producentska kuća Tri za groš u saradnji sa Beogradskim dramskim pozorištem, biće premijerno izvedena sutra uveče od 20 časova na sceni Doma kulture Stevan Mokranjac u Negotinu. Uloge u komadu francuske autorke Jasmine Reze igraju Milan Gutović, Nebojša Dugalić i Miljan Prljeta. Rezin komad, zasnovan na jednostavnosti svakodnevice, donosi priču o tri muškarca, čije se prijateljstvo dovede u sumnju kada jedan od njih za veliku sumu novca kupi obično belo platno i u njemu prepozna remek delo likovne umetnosti. To je svojevrsna rašomonijada o rasturanju drugarstva kroz tipične situacije koje dugogodišnje prijatelje mogu da snađu. Cena ulaznice je 500 dinara. Karte se mogu kupiti na biletarnici Doma kulture. Na dečijem odeljenju Narodne biblioteke Njegoš u Knjaževcu počela je nova sezona edukativno-zabavnih i informativnih programa za decu i mlade. Ovogodišnja generacija predškolaca druži se sa bibliotekarima u programu Čitaonica i igraonica. Učenicima petog razreda namenjen je program Sve je kultura, a budući srednjoškolci učestvuju u programu Internetom do zanimanja. U toku je i realizacija programa za učenike četvrtog razreda srednjih škola Evropska unija. Najmlađi srednjoškolci, učenici prvog razreda, bit će u prilici da posle uskršnjeg raspusta pohađaju program Kultura nadohvat ruke. Planirani su novi susreti sa romskom decom u programu Mačke peru veš. Deseta generacija zavičajaca završila je rad u radionicama zavičajnog pojmovnika i za utorak 20. mart u 12.30 priprema prezentaciju o znamenitostima Knjaževca i izložbu fotografija pod zajedničkim nazivom Šetajući gradom. Prezentacija će biti održana u velikoj sali Doma kulture u Knjaževcu. Bibliotekari i najmlađi zavičajci, poseban poziv za druženje i svojevrsnu šetnju kroz istoriju Knjaževca upućuju nastavnicima, svojim drugarima, učenicima šestog razreda i đacima petog razreda, koji će biti u prilici da u zavičajnom pojmovniku učestvuju sljedeće godine. Negotinski šahisti na turniru u Kladovu postigli su odlične rezultate. Prvo mesto pripalo je Saši Vlajiću, a drugo mesto osvojio je Mile Trajilović. Dobro se snašao i mladi Ilija Karanović, koji je u kategoriji kadeta osvojio treće mesto, rekao je gostujući na našoj televiziji Dragan Stanojević, predsednik šah kluba Hemičar Negotin. Povod mog dolaska kod vas je jučerašnji memorialni turnir, može se reći međunarodnog karaktera, jer je bilo dosta igrača iz susedne Rumunije. Turnir je bio jako veliki, bilo je 61 takmičar, tako da ja mogu da vam kažem da su Negotinci, članovi šah kluba Hemičar, postigli izvanredne rezultate. Na ime od tih 61 igrača,
prvo i drugo mesto osvojili su Negotinci. Turnir se igrao u 9 kola po švajcarskom sistemu, to šahisti znaju šta znači, i naš igrač Vlajić Saša osvojio je prvo mesto sa 8 poena iz 9 partija. To je izvanredan rezultat u jako velikoj i jakoj konkurenciji, tako da možemo biti veoma zadovoljni i time što je drugo mesto opet osvojio naš Negotinac, igrač iz šah kluba Hemičar, Mile Trajilović, koji je imao 7 poena. Bilo je 3 nagrade, treću nagradu osvojio je igrač iz Rumunije. Tako da je ovo neverovatno veliki uspeh, to je stvarno iznenađujuće dobar uspeh naših igrača, a tome treba dodati i još jedan uspeh malog Karanović Ilije, koji je sada 5. razred, ja sam o njemu pričao i prošli puta kad sam bio ovdje kod vas. On je dobio 3. nagradu među omladincima, među kadetima, i što je vrlo dobro za njega. On je osvojio 4 poena, ali to je ipak jaka konkurencija i to je dobar uspeh za njega, što je znak da Ilija sve više napreduje, jer on evo već 2-3 godine je u našem šah klubu, igraće sada za prvu ekipu kad počne liga. I to su evo trojica koji su osvojili značajne nagrade. Mogu da vam kažem još i to da je od naših igrača iz Negotina bilo 9 takmičara, 9 igrača i jedan sudija Gulicovski Klementije koji je sudio taj turnir. To je tradicionalni turnir koji se održava svake godine u martu mesecu i evo mi nismo do sad zabeležili takve dobre rezultate kao ovog puta. Aktivnosti šah kluba Hemičar nastavljaju se u aprilu, a pre toga 22. i 24. marta biće održana takmičenje učenika osnovnih škola. Za šah klub najvažnije takmičenje koje počinje u aprilu mesecu, to je takmičenje za kup Šahovskog saveza Srbije. Tu se najpre igra u okviru regiona, odnosno najpre u okviru okruga Bor, pa onda okruga Bor i Zaječar, to je Timočki region u našem šahovskom žargonu, podela naš Timočki region. I najpre se tu izdvaja pobednik, pa se onda igra ide na republičko takmičenje koje je obično tamo oko 1. maja, do sad je to bilo obično u Vrnačkoj banji, ne znam ove godine, još ne znam gde će biti. To je značajno takmičenje. Liga nam prestoji tek početkom septembra, do tada ima još dosta vremena, ali značajno hoću da pomenem da se sada 22. u prvi četvrtak održava pojedinačno prvenstvo učenika osnovnih škola opštine Negotin. I to je u školi Vera Radosavljević, za početkom u 10 sati. Tu očekujemo povećan broj dece. To je pojedinačno takmičenje, jer iza toga treba da bude i ekipno. Međutim, vidjet ćemo, propozicije kažu da u ekipnom takmičenju ekipa mora da broji 6 članova, i to 2 devojčice i 4 muškarca. I ne znam da li će i koliko će ekipa biti na tom ekipnom takmičenju. Na pojedinačnom očekujemo veći broj takmičara iz svih škola opštine Negotin i to je ipak dobar jedan način da regrutujemo buduće igrače koji će možda jednom naslediti nas starije i nastupati za Hemičar. Drugo, još jedno veliko, ne veliko, nego je takmičenje koje je na inicijativu Subnora Negotin, pokrenuo je to Subnor, dakle, održava se u subotu 24. Ovog meseca povodom agresije NATO pakta na našu zemlju. I to je ekipno prvenstvo učenika svih škola Negotine, iz opštine Negotin.
To takmičenje će se održati u šah klubu, isto sa početkom u 10 sati, u subotu 24. I očekujemo da ekipe, ne znamo tačno koliki će broj ekipa biti, ali do sutra oni treba da nam prijave svoje učešće na to takmičenje. Nakon letnje pauze, kada se održavaju samo pojedinačni turniri, najvažnija takmičenja šahiste očekuju u septembru, kada počinje Liga Srbije. Zbog snega koji je počeo da pada u Negotinskoj i Timočkoj krajini i najavljenih padavina u ostalim krajevima Srbije, javno preduzeće Putevi Srbije uputili su apel vozačima da budu posebno oprezni i prilagode brzinu kretanja uslovima na putu. Kako se prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda od ponedeljka u ostalim krajevima Srbije očekuje sneg uz formiranje snežnog pokrivača, Putevi Srbije apeluju na vozače da bez preke potrebe ne kreću na put. Ukoliko ipak moraju da putuju, vozačima se savjetuje da obavezno imaju zimsku opremu i lance u brdovitim i planinskim terenima, kao i da poštuju ograničenja brzine zbog vlažnosti kolovoza i pojave niskih temperatura i moguće poledice. Na snazi je drugi stepen pripravnosti koji podrazumeva angažovanje 50% predviđene mehanizacije na punktovima. Na osnovu vremenskih uslova i vremenske prognoze koja se neprekidno prati, štab zimske službe, ukoliko bude potrebno, izdaće nalog za povećanje stepena pripravnosti kako bi se obezbedili uslovi za bezbedno odvijanje saobraćaja, navodi se u saopštenju javnog preduzeća Putevi Srbije. Negotinska i Timočka krajina ponovo su pod snegom. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, ovakvo vreme nas očekuje i narednih dana. U Negotinu je danas osetno hladnije, sa temperaturom koja se u jutarnjim satima kretala oko -3 stepena. Sneg pada u Negotinskoj i Timočkoj krajini, a visina snežnog pokrivača u samom Negotinu dostigla je 10 centimetara. Prema prognozama meteorologa, slično vreme se očekuje i narednih dana, sa temperaturama koje će biti znatno niže od uobičajenih za ovo doba godine, a kretaće se od -2 do maksimalnih 5 stepeni. Prognostičari ističu da će vlažan sneg tokom noći početi da pada i u ostalim krajevima Srbije i da će se zadržati sve do petka. Naredni vikend doneće stabilizaciju temperatura i prestanak padavina. U Republičkom hidrometeorološkom zavodu ističu da trenutne padavine nepovoljno utiču na porast reka i vodostaja. Beli i Crni Timok kod Zaječara i Gamzigrada su u porastu. Vodostaj na Dunavu je u domenu srednjih i srednje visokih voda. Automoto Savez Srbije apeluje na vozače da imaju svu neophodnu opremu i da imaju u vidu da su zbog snežnih padavina, pojačanog vetra, smanjene vidljivosti, mogućih manjih snežnih nanosa, snega na kolovozu i pojačanog saobraćaja mogući i česti zastoji u saobraćaju. Alta Boje Negotin, prodajni objekat na Radujevačkom putu. Diskontne cene stiropora i fasade sa garancijom i do 25 godina. Fasadni sistem sa kamenom vunom. Kompletan rigip sistem suve gradnje. Mix sistem Jub, Baumit, Tikurila. Kvalitetna unutrašnja vrata. Nove kolekcije laminata visokog sjaja. Brodski pod ekstra kvaliteta. Uvozna unutrašnja i spoljna dekorativa, baštanske garniture, ukrasi, lampe, posteljine, zavese, garnišne prostirke, kupatilski nameštaj, tuš kabine, kade, police, ogledala. Za vaše kupatilo samo najbolje. Kolpasan, Grohe, Geberit, Kludi. Široka paleta najkvalitetnije keramike. Polirani graniti u svim bojama. 019-541-485. Alta Boje Negotin.